To znaš, je to ona pro žvrta tako. Opa. Na buši, onda gledam. Jebem u postekiju i džihad. Mi volimo oči da pomre. I sve to, da dalje ne nabrajem, oni se tad nisu pojavljivali. Otvorili smo dokumente da prođu. Ovo nas javlja da će da prosječku štapa. Vozi za leđenje. Hey, I'm a...